Poštovani gledaoci, pratite najvažnije vesti za 30. decembar 2020. godine. U Srbiji je u poslednja 24 sata testirano 14.444 osoba, od kojih je 3.236 bilo pozitivno na koronavirus, a preminule su 44 osobe. Na bolničkom lečenju širom Srbije nalazi se 9.014 pacijenata obolelih od COVID-19, od kojih 269 se nalazi na respiratorima, saopštilo je Ministarstvo zdravlja. U Vojvodini je u utorak registrovano 802 novih slučajeva koronavirusa, a najveći broj novoobolelih je u Novom Sadu, 171, objavio je danas Institut za javno zdravlje Vojvodine. Prema posljednjem preseku Zavoda za javno zdravlje iz Sremske Mitrovice otkriveno je 18 osoba zaraženih virusom COVID-19 na teritoriji Staropazovačke opštine za 24 sata. Trenutno je aktivno 898 slučajeva. Savet za zdravlje opštine Stara Pazova na jučerašnjoj sednici je konstatovao da će sve nadležne službe biti u funkciji kontrole sprovođenja epidemioloških mera tokom praznika. Obaveza nadležnih službi je da se sprovedu zakonom predviđene stroge kazne za svako ponašanje koje podrazumeva kršenje propisanih mera kao što su proslave, žurke i slična okupljanja ljudi koja mogu doprineti daljem širenju zaraze virusom COVID-19. Savet za zdravlje je pre svega apelovao na savesno i odgovorno ponašanje svih građana tokom novogodišnjih i božićnih praznika, a krajnja i manje poželjna mera je da će i građani imati mogućnost da prijave ozbiljna kršenja mera i nepoželjno ponašanje policiji, bez obzira da li su u pitanju dnevna ili večernja dešavanja i na taj način sami daju doprinos zaštiti ukupnog stanovništva od širenja zaraze. Bez obzira na sve bolje vesti kada je epidemija u našoj opštini u pitanju i saveta napominju da će ukoliko se stanovništvo ne bude pridržavalo mera za vreme praznika, u drugoj polovini januara doći do novog ozbiljnog talasa zaraze, što bi dodatno opteretilo lokalni zdravstveni sistem koji je inače na izmaku snaga, te se s tim u vezi još jednom svi mole za razumevanje i ovakav vid podrške. Na svakom pojedincu je odgovornost i vreme je da pokažemo da je i pridržavanje mera lični doprinos zdravlju prijatelja, porodice, komšija i svih žitelja opštine Stara Pazova, naglašeno je na sednici saveta. Ministar zdravlja Zlatibor Lončar izjavio je da je danas u Srbiju stigao prvi kontingent ruske vakcine protiv koronavirusa Sputnik V od 2400 doza i da bi vakcinacija sa njom mogla da počne kada bude prošla neophodnu proceduru u Agenciji za lekove i na Institutu Torlak, kao i da očekuje da to bude od 2., 3. ili 4. januara. Počela je vakcinacija zdravstvenih radnika i danas su već vakcinisani medicinari sa infektivnih klinika i sa nekih urgentnih centara, izjavio je ministar zdravlja. Poreska uprava Srbije je saopštila da prva rata odloženog plaćanja dugovanja poreza i doprinosa pravnih lica, preduzetnika i poljoprivrednika dospeva na naplatu 10. februara iduće godine. Vlada Srbije je prošle sedmice donela uredbu o postupku i načinu odlaganja plaćanja dugovanog poreza i doprinosa u cilju ublažavanja ekonomskih posljedica nastalih usled pandemije virusa korona. Ukupan iznos dospelih obaveza može da se odloži na najviše 24 mjesečne rate bez plaćanja kamate za vreme trajanja odlaganja plaćanja tih obaveza. Ministarstvo unutrašnjih poslova apeluje na sve građane da tokom novogodišnjih praznika ne koriste vatreno oružje, petarde i ostala pirotehnička sredstva. Zakonom o prometu eksplozivnih materija izričito je zabranjena upotreba pirotehnike u zatvorenom prostoru i na javnim mestima gde se okuplja veći broj osoba, kao i prodaja pirotehničkih sredstava maloletnim osobama.
Humanitarna organizacija Banka hrane još jednom je Crvenom krstu Stara Pazova donirala 880 kg paprike babure i 640 kg mandarina. Na teritoriji cele opštine u svim osnovnim organizacijama Crvenog krsta danas su uz redovan obrok korisnici narodne kuhinje dobili i mandarine i papriku. Jačanje imuniteta jako je bitno u zimskom periodu, pogotovo u vreme pandemije. Paprika kao i mandarina sadrže u sebi velike količine vitamina C, a ovo su namirnice koje sadrže prirodne vitamine i minerale i jako su korisne za podizanje imuniteta i drago nam je da što smo u saradnji sa ovom humanitarnom organizacijom obezbedili svojim korisnicima ovakav vid pomoći baš pred novogodišnje praznike, poručili su iz Crvenog krsta Stara Pazova. Pomoć najugroženijima od strane Banke hrane i Crvenog krsta značajna je ne samo zbog materijalne vrednosti, već i kao human gest, znak pažnje i solidarnosti. Institut za transfuziju krvi Srbije saopštio je danas da i pored brojnih apela građanima nisu prikupljene dovoljne količine krvi za predstojeće praznike. Zbog smanjenih zaliha i Zavod za transfuziju krvi Vojvodine poziva dobrovoljne davaoce svih krvnih grupa da ukoliko su zdravi daju krv. U Staropazovačkoj opštini prva akcija u 2021. godini biće u nedelju 10. januara kada će se krv prikupljati u Domu kulture u Novim Banovcima od 9 do 13 časova. Prilazi zimskim turističkim centrima su prohodni, ali vozači bez zimske opreme i lanaca ne treba da kreću na put, navode iz Puteva Srbije. Zbog predstojećih praznika očekuje se povećan intenzitet saobraćaja ka svim zimskim turističkim centrima, a iz Puteva Srbije apeluju na sve učesnike u saobraćaju da prilagode brzinu uslovima na putu i poštuju saobraćajne propise. Od stare godine oprostit ćemo se uz kišu. U četvrtak pretežno oblačno, mestimično kiša, sneg u višim planinskim predelima. Vetar slab i umeren u skretanju na zapadni i severozapadni, osim na jugu zemlje gde će duvati južni vetar. Za petak se prognozira postepen prestanak padavina i razvedravanje. Bile su tu vesti. Ostanite dalje u sadržaje Radio Televizije Stara Pazova.